Ovi u Gazi su islamski orijentisani. Kada pogledate žene Gaze i pogledate žene zapadne obale, vidjet ćete da žene Gaze se drugačije oblače. Vidjet ćete da ljudi Gaze su nekako drugačiji ljudi. Braćo moja draga, prošle godine, prošle godine u avgustu u Gazi su organizovali da se sakupe hafizi koji se nalaze u Gazi, projekat. Da u jednome danu na pamet pred komisijama prouče Allahovu knjigu na pamet. Broj prošle godine u avgustu koji su to prošli bio je 581. 581 hafiz Allahove knjige koji od sabaha do akšama Kur'an čita pred komisijom, proučio napred. Braćo, vi znate šta je to? Pitajte hafiz Abdullah, pitajte hafiz Ajdina. Može li neko od njih da prouči Allahovu knjigu za 7 ili 8 sati? Hajde da kažemo da se pripremaš dobro, hajdi 2, 5, 3, 5 džuzeva dnevno, na, da se raskineš. Pa ti treba opet 6 dana. A kako te da proučiš za 7 ili 8 sati? Ima toga i u Bosni. Ja znam za 2 primjera gdje su pred komisijom proučili za 7 ili 8 sati. 2 primjera. Ovdje 581. U Bosni živi Bošnjaka oko 1.700.000, hajde da kažem, otprilike, po zadnjem popisu. Od 1.700.000, ja samo znam za dvojicu koji su to učinili. Hajde nek bude još 3 koji to mogu učiniti, nek bude još 5 koji to mogu, nek bude još 10, to je 13. U Gazi živi između 2.200.000 do 2.500.000 stanovnika, nešto malo više nego Bosanaca. 581 su to učinili. Prijavi se, znate koliko hafiza na hiljade, ali oni imaju prije samog tog dana imaju i zabjeru, ti možeš proći, ti ne možeš, ti još trebaš, još utvrđuješ svoj hifz, ali je hafiz. Ove godine u avgustu su ponovo to uradili. Znate li koliki je broj bio hafiza ove godine koji su od sabaha do akšama proučili Kur'an na pamet? Od žena, staraca, djece, starica, žene sa djecom dolaze ljulja na nogama i Allahu knjigu uči. 1471. 1471 hafiz Allahove knjige u Gazije u avgustu mjesecu za 7 ili 8 sati proučio Allahovu knjigu na pamet. Od nekoliko hiljada koji se prijavili, ali nisu prošli taj, što se kaže, uvodni ispit. Braćo moja draga, ja ne znam da postoji jedna arapska zemlja, ne znam, možda postoji Egipat, koja bi nešto slično mogla da organizuje. Nemojte misliti da se ovo može dogoditi u Meki ili u Medini, ili u Rijadu, da dođu Saudijci da prouče Allahovu knjigu u ovom broju u jednome danu, da se saberu iz čitave Saudijske Arabije, bez studenata koji se tamo nalaze, i stranaca koji su tamo. Ovo te znate samo gdje? U ovome gradu. Zato se ovo između ostalo događa. Onaj braćo koji nosi ovu knjigu, ha, u njoj je ustav Allahom. Oni znaju dobro da nosilac ove knjige mora biti ili pod zemljom, ili iza rašetaka. Ako je živ, ne smije iz nje da govori sve što se unutra nalazi. I oni znaju dobro što znači nositelj Allahove knjige u prsima. Zato se ovo događa između ostalog. I zato je ovo u Gazi, a ni u Ramallah, niti u nekom drugom mjestu palestinskom, nego baš u ovome dijelu.